Brojne zakulisne, pa i nezakonite radnje, te puno nelogičnosti saznajemo dovode se u vezu s novom aviokompanijom Bosnian Wand Airlines, koji jučer je obavila prvi promotivni let iz Sarajeva za Atinu. Za redovne linije koje Wand najavljuje prema Štokholmu, Atini, Amsterdamu, te Malmeu i Frankfurtu, sve su prilike, ova kompanija nema ni dozvolu. Prva preteča Bosnian Wand Airlinesa, a ima ih nekoliko, jeste Icar Air. Kompanija koju je prije 7 godina osnovao Rifet Karasalihović, aktuelni vršilac dužnosti direktora Tuzlanskog aerodroma. U nju su kapital navodno ulagali Rusi, a ugašena je iz nepoznatih razloga. Naredna pretača Wanda je Sky Bosnia, koju je Karasalihović registrirao 2011. godine i koja se također iste godine raspala. Naime, jedini avion koji je letio iz afričkih zemalja ka Dubaju, tu je i zadržan jer je ustanovljeno da je bio tehnički neispravan. Karasalihović prošle godine registrira novu kompaniju, Bosnian Wings, za koju je prije imenovanja za vršioca dužnosti direktora aerodroma u Tuzli na istom unajmio kancelariju. Kancelarija, saznajemo, više praktično ne postoji, ali su Bosnian Wings kupila dva iračka, navodna investitora, Abdul Razak Idham Moshin Al-Ameri i Mohamed Thasin Abdul Kader Al-Fakhri, koji su vlasnici firme Al-Wand. Al-Wand je registriran u Bagdadu na ime Al-Amerija, dok Al-Fakhri, saznajemo, obavlja druge poslove. Oni pod, saznajemo, sumnjivim okolnostima registriraju Bosnian Wand Airlines, a formalni vlasnik je upravo Rifet Karasalihović. Wand Airlines je registriran kao društvo sa ograničenom odgovornošću za zračni promet, turizam i trgovinu živinice, sa adresom koja odgovara adresi zgrade Tuzlanskog aerodroma. No drugih detalja, kao što su brojevi telefona, odgovorne osobe i rukovodstvo, nema. Firma je, navodno, sjedište premjestila u Sarajevo, no ovo nije sve o Bosnian Wand Airlines. Naime, radi se o charter kompaniji koja je najavila redovne linije iz Sarajeva. Da bi ih obavljala, potrebna im je AOC dozvola, koju izdaje BH Direkcija civilne avijacije, a koju Bosnian Wand nema. Da bi neka kompanija bila aviokompanija, mora imati AOC izdat od vazduhoplovnih vlasti neke države i samo sa AOC može vršiti prevoz robe i putnika u komercijalne svrhe. BVA nema AOC izdat od strane BHDCA, što smo mi i u našem saopštenju i naveli. Tačno je da je BVA u BHDCA uputila pismo o namjerama za dobijanje AOC, te da je održan zajednički sastanak na kojem je predstavnicima BVA prezentovano koje uslove moraju ispunjavati da bi dobili AOC. Također, BVA mora podnijeti zvaničan zahtjev, aplikaciju za dobijanje AOC, što oni nisu još učinili. Iz Wanda jasno poručuju da AOC dozvolu nemaju. BVA nikada nije tvrdila da posjeduje dozvolu za obavljanje zračnih operacija, ali jeste da je očekuje. Civilna avijacija upoznata je sa svim aktivnostima BVA u saradnji sa Hermes Airlinesom. BVA također posjeduje dozvole za sve letove. Hermes Airlines ima pravo da posluje u Bosni i Hercegovini prema sporazumu o otvorenom nebu. Kada dobije svoj AOC, BVA će u Bosni i Hercegovini biti registrovana kao samostalna aviokompanija. Do tada BVA će koristiti licence svog partnera, što je u skladu sa zakonskim procedurama na avijacijskom tržištu. Ovo i jeste problem jer je Hermes Airlines u Grčkoj registriran kao charter kompanija, a Bosnian Wand Airlines najavljuje redovne linije sa licencom charter kompanije. S obzirom da još nisu aplikaciju podnijeli, pitanje je kako već za sljedeći mjesec najavljuju redovne linije, jer dobijanje dozvole traje od 3 do 6 mjeseci. No, ne fali, saznajemo, Bosnian Wandu samo AOC dozvola. Da bi u Bosni i Hercegovini bili domaća kompanija, moraju imati takozvane postholdere, to jest domaće ljude na vodećim mjestima, a naši izvori tvrde da nemaju ni njih. Još jednu nezakonitost BVA nosi sa sobom, a ona se zove trostruki leasing aviona kojim se obraćaju. Naime, francuska Sigma Air prva je kompanija koja je avion uzela na leasing, te ga je potom na leasing dala Hermes Airlinesu iz Grčke. Dvostruki leasing je dopušten, ali ne i treći, u kome Hermes na leasing avion daje Bosnian Wand Airlinesu. Pitaju se naši izvori zašto niko iz BHDCA nije došao u kontrolu kompanije i aviona, jer je to uobičajena praksa s novim kompanijama. Pitaju se i daju odgovor. Radi se o političkoj liniji koja je omogućila i aminovala sve nelegalnosti, a koja ide od ministara saobraćaja i komunikacija Federacije i Bosne i Hercegovine Envera Bjedića i Damira Hadžića, preko direktora BHDCA Đorđa Ratkovice, pa do direktora aerodroma Sarajevo Ivana Veličana. Sve ovo se dešava u periodu kada vlada Federacije i resorno ministarstvo s Bjedićem na čelu rade sve da ugase jedinu nacionalnu aviokompaniju BH Airlines, a kojoj i obećana sredstva iz budžeta nisu plasirana, a do sada plasirana su povučena.
Više nego zanimljiv u ovoj priči je i odgovor direktora Sarajevskog aerodroma na pitanje TV1 šta bi aerodromu značilo gašenje jedinog BH avioprevoznika. U ovom momentu to je već drugi BH prevoznik jer je sad osnovana još jedna kompanija. Iz odgovora je jasno i zašto WAND nosi prefiks bosanski, ali i s kojim pravom nosi boje zastave ove zemlje. Pokušava se u očima javnosti Bosnian WAND Airlines predstaviti kao nova nacionalna kompanija kako bi se pripremio teren za gašenje BH Airlinesa. Naši izvori govore da aerodrom već dugo radi sve da BH Airlinesu oteža poslovanje. Što se tiče BH Airlinesa, to je nacionalna kompanija koja isto tako od 96. od prvog dana operira na ovom aerodromu, vrlo značajna za ovaj aerodrom i mi smo u situaciji da maksimalno pomažemo i učinimo sve da ta kompanija što više leti odavde. Nakon što je nahvalio jedinog domaćeg avioprevoznika, pitali smo Veličana je li tačno da su usluge Sarajevskog za BH Airlines skuplje od usluga Beogradskog aerodroma. Ona ima isto tako te naše poticajne cijene. Sa njima su neki posebni, da kažem, ugovori kao nacionalnog prevoznika kojem je ovo matični aerodrom. Sad, koliki je njihov popust, kakve su njihove cijene na aerodromu u Beogradu, ja to ne znam. Veličan ne zna, ali znaju naši izvori koji kažu da je i 20% popusta koji imaju u Beogradu jeftinije nego popust od 50% na Sarajevskom aerodromu prošle godine. No, ni tu nije kraj. Naime, novim ugovorom koji je Sarajevski aerodrom spremio BH Airlinesu, cijene su povećane za 20%, što znači da će imati tek 30% popusta u odnosu na druge avioprevoznike. Očito je da neke političko-kriminalne strukture imaju itekakvog interesa za gašenje BH Airlinesa i postavljanje na tržište Bosnian WAND Airlinesa, a kojeg na sve načine pokušavaju predstaviti kao domaći proizvod, lijepeći mu na krila zastavu ove zemlje i prefiks bosanski.